Biće burno u narodnoj godini. Ipak na početku dnevnika govorimo o novim poskupljenjima i da ne zaboravimo na još jedno poskupljenje. Od 1. januara u Federaciji registracija vozila je skuplja za 30 maraka. Sretan vam nova godina. Već godinama za redom osnovne životne namirnice poskupljuju i ta tendencija se nastavlja. Lančanom reakcijom dolazi do povećanja cijena, tako da sama potrošačka korpa je skuplja sada za nekoliko stotina maraka u odnosu na prije 5 godina. Mi nismo imali zabilježen neki značajniji pad cijena prehrambenih roba u vrijeme kad su cijene nafte i naftnih derivata jako padale, znači gdje su za 30 do 40% bile niže, tako da zaista ne očekujemo da sad neko može povećati cijene zbog toga cijene koje su znači zatečene u otprilike još prije 2-2,5 godine, da ih zaista neko može povećati zbog toga što postoji određeni rast cijena nafte i naftnih derivata zbog akciza. Potrošačima nikad nije bilo teže jer troškovi osnovnih životnih namirnica iz dana u dan postaju sve veći, što hranu u Bosni i Hercegovini čini jednom od najskupljih u Evropi u odnosu na životni standard građana. Pa valjda ćemo preživiti mi penzioneri ovi. To doće, mi to otrpimo i naviknemo se i... Ma preživit ćemo, mi smo jak narod, Bosanci. Ja sam u penziji, ja ne kupujem ništa. Po džepu nas i penzionera i ovi koji ne rade, eto globe. S obzirom na ovakvu situaciju u državi, previše. Znate kad treba da poskuplje, znači kad... Treba i plate da podignu se, penzije da se podignu, pa onda da to jedno drugo da prati. I dok građani odmahuju rukama i prihvataju novonastalu situaciju, nameti postaju sve veći. Prosječna potrošačka korpa sada već iznosi 1800 maraka. Ko to sebi može priuštiti? Odlukom Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje od 1. januara 2017. minimalna akciza za cigarete i duhan iznosit će 2,42 marke. Zapravo najave povećanja cijena cigareta i eventualno energenata kao što su nafta, naftni derivati, zbog uvođenja nekih akciznih obaveza, mi ne smatramo u suštini poskupljenjem, jer jednostavno to su takve robe koje po zakonu i kod nas i naravno u svim drugim zemljama, posebno u zemljama Evropske unije su visokotarifne robe i uvođenje akciza nije ništa sporno. Cijene brašna i kukuruza s obzirom na dobar urod ne bi trebale biti više. Ipak, kako sada stvari stoje, novogodišnja poskupljenja prihvatamo kao i novogodišnje praznike.